Poštovani gledaoci, pratite osmi korpus stavo podcast. Naš gost danas je Harun Hođić. Harun dolazi iz Sanđaka, porijeklom je iz Sanđaka, bio je pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine. Danas živi u Sarajevu, malo ljudi ne poznaje Haruna, pa ne treba ga posebno ni predstavljati, posebno je angažiran kroz tribine predavanja jeli, po cijeloj Bosni i Dijaspori. E, autor je i knjige e, koja je bila prije neke dvije godine, bukvalno bestseller, e, sežda na e, zemlji Bosanskoj. Sada je jeli e, nova knjiga e, izašla upravo iz štampe, zalog e, za domovinu. Pričat ćemo o knjizi, pričat ćemo o Harunovom dijelimično ratnom putu, ali e, posebno aksena ćemo staviti na aktere e, knjige, a to su 33 e, borca Armije Republike Bosne i Hercegovine i MUPA. E, Mupa e, Bosne i Hercegovine tokom agresije. Dotrat se uglavnom nekih zanimljivosti iz njihovih, iz njihovih ratnih priča. Harune, znamo se puno. Dobro u osmi korpus. Salam alaikum. Anese, tebi, gledalcima ovog podcasta i svim onim koji stav doživljavaju svojim novinama. Drago mi je da možemo da podijelimo nekoliko minuta skupa, da ispričamo pomeni neke važne momente koje se tre, se trebaju uporavljati svaki dan da bi ušli u glave ovi naši vrijedni česti bošnjaka, jer mi imamo jedan problem, a to je najveći naš neprijatelj, najveći naš problem je zaborav onoga što nam se dešavalo kroz povijest. Tako da se nadam da će ovo biti još jedan doprinos u e, kulturi sjećanja, a govorit ćemo nešto, ako Bog da je o tome, da krenemo i sa kulturom pamćenja. Pa ove knjige, one imaju za cilj da pričamo o kulturi pamćenja. E, Ti si Haruni e, iz Sanđaka. Odakle tačno iz Sanđaka? Ja sam sa jednog lijepog pešterskog sela, koje se zove Leskova. Uh, nadmorska visina je od 1200 pa do 1700 metara ti pešterski vjetrovi su me kao dječaka uh, očeličili, očeličili <clears throat> jeste i hvala Bogu uh, svi moji pešterci svugdje u svijetu su postali veoma uspješni ljudi. Kad govorimo o, o tom samom segmentu svi mi nekako dolazimo iz velikih familija i moja familija je veoma brojna samo od mog deda i od moje nane nas u prvom koljenu ima 55 Petar. I, I e, kad kažem da je to jedno veliko bogatstvo, ja imam 55 konaka širom Dunjaluka. Da ne nabrajamo sad gdje se sve nalaze, ali otprilike možete da pretpostavite ovi talasi raseljavanja. Ima i dosta u Bosni i Hercegovini, a ima i dosta, Boga mi, po Evropi. Čak ima nas ima i u Turskoj, tako da, hvala Bogu, ovaj, e, jedna kvalitetna lijep, prijatelja. Lijepo, lijepo. Puno je Sanđaklija Harune u Bosni i Hercegovini, posebno u Sarajevu, još od prije agresije. Uglavnom su zapravo ljudi dolazili puno prije agresije, tu su našli jeli, svoje, svoj životni put, radili, gradili i tako dalje. I uključivali su, uglavnom, kad je došao taj trenutak važan jeli, za odbran Bosne i Hercegovine, uključio se veliki broj Sanđaklija. Imamo, čini mi se, jedno selo u Sanđaku na Spešteri gdje su 52 borca bilo Armije Republike u Gostinjevci. Ne 52 borca, 52 šehida iz jednog sela. To je jedan fenomen koji to je selo Doliće i oni su simbolično za svakog ubijenog i svakog poginulog pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine. Ima tu i ubijeni civila koji su u, u ovoj kasnodolskoj ulici. U Dolićkoj džami je postavljeno 52 sjelice koje simboliziraju 52 šahida i to je nešto što počesto kad govorimo sa te pozicije nesvatljivo evo teško ćemo naći celo mahalu ja, koje je, je je po toj osnovi toliko žrtve ovaj ovdje dalo ali da se vratimo ovom jednom fenomenu raseljavanja. Ja mislim da smo mi, bošnjaci i sanđaklije, sigurno najraseljeniji narod na ovoj planeti. E, fala Bogu, da rekao sam malo prije da su to bile mnogobrojne familije, pa je i sad ostalo sanđaklija koji čuvaju i njeguju sanđak, njeguju sanđački bajrak, njeguju sve one tradicijske vrijednosti koje smo mi naslijedili od naših pradjedova, a to je bio ponos, to je bilo dostojanstvo, to je bilo ono što nas je krasilo kroz tu historijsku priču. Imali smo mi nevjerovatnih uspona pobjeda nikad nismo bili pokoreni doslovce do da je neko pregazio posebno ovaj dio Pešteri bilo je tu i pokušaja Karađorđa Petrovića zna znam jedna čuvena priča 809. godine kad je poklana Sjenica prije toga je krenuo sa vojskom preko i Pešteri da se spoji sa crnogorcima na ovom drugom bihorskom kraju da otrijebe i Bihor i i, i Pešter tu je poražen i zarobljen i na čast pušten pazite pušten od strane tih porodica i sela Ugla i on se vratio, obkolio tvrđevu sjenicu i napravio klasični genocid. Tri i po ljudi je obezglavio onako, a prevarili su ih da ih puste. Evo, nas upustili na čast i mi ćemo vas pustiti i ljudi su izašli iz tvrđeve i poklani su bili. Evo, evo, tako... kada, evo da napravim ja jednu digresiju kada je u pitanju <clears throat> e, Karadžorđe. E, on je recimo u Novoj varoši, u Sanduškom gradu također, zapalio je E, novu Varu, zapalio je grad koji se tada e, formirao je Skender Paša, zvala Skender Pašina Palanka, jel sada je Nova Varoš, on je zapalio Novu Varoš, a danas glavna ulica u Novoj Varoši nosi njegovo ime, a nema ulice Skender Paše koji je stvorio, napravio, formirao Novu Varoš izvini bilo je jedna mala greška ti, ti treba to da ljudi čuju da ljudi znaju ovaj mi živimo vrijeme genocida u kontinuitetu i mislim da se počesto trebamo vratiti na filmu Avde Huseinovića i mislim da bi on trebao da bude u svim našim kućama baš film koji govori o genocidu u kontinuitetu. Ali da mi danas ne uzimamo puno vremena na tu temu, govorit ćemo, trebamo govoriti iz ove perspektive, iz pozicije žrtve, kako smo izrastali u poziciju Gazija i pobjednika. Tako da ovo samo da završim misa ovezano za Pešterce, odnosno za Sanđaklije S se obet... i raseljavanje. Da, mi smo imali jedan ciklus raseljavanja 60. godina pod pritiskom te veliko srpske hegemonije i, i Rankovića za Tursku. E, jedan broj je otišao i veliki broj naših familija se nalazi širom Turske. E, jedan dio taj koji je ostao se kasnije ponovo umnožio, ubrojio e, i nije više bila Turska interesantna kao destinacija, već je Bošnjacima postala Bosna, Bosna i Hercegovina. Kao doživili su je, doživljavali su je. Kad kogod dođe u Sarajevo, neovisno da li je to bilo u to komunističko doba, Sarajevo ima taj duh Gazi Husreve, ga ima nešto što se zove duhom Sarajeva, evo, ne ove FGR raje, nego iz one moje perspektive, duh Sarajeva je duh Bošnjaka, duh čistoće, duh zajedništva, duh pomirenja i na baš i Samo pored muslimani su mogli da do dozvole pored njihove džamije centralne, da postoji stara pravoslavna crkva, da postoji katedrala, da postoji jevrijska sinagoga. E to je duh Sarajeva koji su bašteni izgradili muslimani. I muslimani Sanđaka, kada bi god došli ovdje, doživjeli bi tu dimenziju, znaš da je ovo njihov grad, i onda se polako orijentirali i e, preseljavali e, iz Sanđaka u Sarajevo, tako da skoro svi ovi rubni dijelovi grada su naseljeni bošnjacima e, sa tih pešterskih vrleti, I evo, hvala Bogu, kad je krenula agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu, niko od njih nije dvojio šta treba raditi, niko nije postavljao pitanje koji su to parametri, šta je to, nego svi su oni već unaprijed bili kupili puške i bili su spremni i fala Bogu da je bilo to tako i da je Sarajevo evo danas ima ovo što ima ovaj, između ostaloga zahvaljujući jednom velikom broju uh, poginulih pripadnika Armije Republike Bosne koji su porijeklom iz Sanđaka i najbolja ilustracija da ne bi uzimali puno vremena je jedna, jedna reč, izjava našeg rahmetli predsjednika Alije Izetbegovića kada je 96. 7. godine krenula ta jedna mala kampanja na Sanđaklije ovdje imalo je ljudi koji uh, tu našu upor tu našo zajedništvo, tu našu blizinu jedni prema drugima, nekome je i zasmetalo, počela se bila vršiti jedna... Jajeste, službe radi, ne ostaloga, I među ostaloga. E, Ali Izadbegović je tada kazao i mislim da je za svima začepio usta za sva vremena, kogod ima nešto da kaže protiv Sanđaklije, neka ode na mezarje Kovači da vidi da je skoro svaki drugi ili treći nišan sa prezimenom i Sanđaka, znaš, tako da to je javi s time ovu priču evo i... E, ja ću samo dodati da je još jedan vals... Sve obje i Sanđaka bio kad je onaj, ti 93. godine, oni koji su bili u Sanđaku, koji su živjeli te 92. i 93. godine, kada je bila agresija bosta Hercegovina i kada je velika tortura, i u Sanđaku pa posebno Peštervi, 93. godine poznate su i Hapšenja, lidera Sanđaka po, po po Sanđaku, ali i velika tortura koju su preživjeli ljudi i ti to dobro znaš i bolje nego ja, vjerovatno neko iz svojih policija, i tada je isto bio jedan val prema zapadu i pa tako, ali ono što je nije dobro, to bilo, nije to bilo samo tortura, to su bila i ubistva i, i pazne imate kompletno naselje Bukovica blizu Pljevalja, blizu Čajnića, ovaj koji je na 30 Sanđe, nešto jeste, sela, 30 nešto sela koji su potpuno očišćeni vojskom, imate ubijene u oni iz onog voza u štrpcima, imate ovaj to je bilo jednostavno jedno sistematsko eh, pokušaj sistematskog istrivljenja Bošnjaka i Sanđaka a da se tamo ne proliva neka velika krv. I pravim tog tampona pri To, upravo, to. Ali hvala Bogu, mi smo vitalan narod, živ narod, jak narod, tako da nema mi... Kada si bio posljednji put u Sanđaku? To su moje bolne uh, ovaj, emocije i teško je odgovarati na tova pitanja. Ne se, zadnji put sam bio u avgustu 2017. godine. Ne možeš otići, nalaziš se, ili se nalaziš na onoj listi što su oni pravili, ili nakon knjige, nakon tvojih istupa, pa, osjećaš... Najveći, najveći je problem ovo što ja pričam. Pokušaj da se učutimo, da ne pričamo istinu agresije na Republiku Bosnu i Hercegovine. On traje od onog dana kad je potpisan Dayton, jer je to bila praksa ranijih generacija koje smo mi imali, pomenuli smo mi ovdje da smo živjeli genocid u konjunitetu, E, neko je to pobrojio po nekakvim parametrima, deset puta su oni nas pri ovoga klali, ubijali i svaki puta bi napravili takvu vlast koja bi e, nas natjerala da zaćutimo, da zaboravimo ono što nam se dešavalo. Ja sam često puta i mislim da najviralniji, e, najviralniji uradak na, na YouTube-u je bio priča o Ševalu Tabakoviću iz Višegrada, koji je klat dva puta na Višegradskoj Ćupriji. E, ja sam imao priliku da mu klanjam dženadu i tu priču sam ispričao. Ovaj, ona je otišla, prevedena je skoro na sve svetske jezike, šta znači zaboraviti prijedhodni genocid. Al, zapravo, nismo mi zaborava narod, nismo mi neko ko to svjesno radi. Mi smo svjesno natjerani da zaboravljamo. Ra, pravili su takav ambijent, takvu strukturu da bilo ko progovori na bilo koji način, bude etiketiran, bude obtužen, bude obtužen, osuđen, bude protiran ili na kraju bude likvidiran ja se u, dobro sjećam, u toku mrkle noći. Ja se dobro sjećam kad sam bio mali, je la moj dedo i bio kad je bio živi. E, slušao je tada glas Amerike, to je zvao Amerika, pustite mi Ameriku mm. na onom starom mm. radiju. I ovaj, ja sam bio dijete, ali mi neke stvari su mi one, e, valjda iz nerazumijevanja su mi ostale u sjećanju, kad bi se nešto nekad, ne znam ja šta, šta bi se počelo pričati, a kada je šuti zidov imaju uši. Znači, ne smiješ, neko će te iskuće, neko će te iskom neko će te nek, dohabert nešto. Tako da, sjećam se, meni je to, vjerojatno sam mi je to stalo sjećan zato što nisam razumijevo, kasnije sam shvatio šta to, Šta to znači? E, nećemo ići duboko u tvoje emocije, znam da su roditelji živi, da je tiješko kad ne možeš otići svoj rodni kraj, svojim roditeljima. Dolaze oni, hvala Bogu, Vitalni tu su pa i bit će ovdje to, sad za koji dan da se družimo zajedno, tako da ne nije to, nije to. Nije to. Hvala. Ta cijena koju ja plaćam, ona je meni satisfakcija za ono što radimo i znamo da smo na dobrom putu, tako da nema. bio si u decembru na jednom dobrom udaru medija iz rs iz Srbije, zbog nekih tvojih istupa izjava, kada si pomenuo da bušnjaci trebaju, ne, ne trebaju čekati da budu poklani ubijeni, da trebaju biti spremni. I kada si pomenuo da će svojog čerci da, jeli, kupiš, u umir, pištolj. Uh, naravno, na, na, na piš to je koji ćeš kupiti na dozvolu i tako ja, dalje, postoji, ovaj, ali to izazvalo da ja, bunda, hođa, hođa poziva u rat i tako. Postoji, postoji, to, to je nevjerovatan, nevjerovatan moment ovaj, kada ljudi koji su vas ubijali, priznaju, evo, javno govore u javnom eteru, da su klali, da su silovali, priznali su na sudovima, optuženi su, imamo genocid. Pjevaju nožice sebe, znači, jesmo, imamo, imamo se Imamo presudu za genocid, imamo presudu za udruženje zločina, zločinaške podohvate. Zamislite da ove presude na suprotnoj strani imaju strane koje su, ovaj šta bi one radile? koji bi to bio njima resurs. Ni jedna dnevna emisija političkog ili bilo kojeg informativnog karaktera ne bi počinjala da nad njima nije počinjen genocid ili udruženi zločinački pod. Ni jedna, apsolutno. Oni su nas bukvalno tim pritiskom natjerali da mi stidivo pričamo, čak samo kad pravimo neku posebnu emisiju o genocidu, kad pravimo posebnu emisiju kad su dani Srebrenice, kada su, ne znam, dani eh, Ahmića, kada su dani, evo, ovi dana su dani Ahmića, ovaj, zamislite da smo mi kojim slučajem bilo koje hrvatsko ili srpsko selo ušli i ubili se Ada Ahmića u tri mjeseca i 114 civila koje su oni pofatili, poklali, popalili. popalili da, ne, to, to, je nevjerovatna slika. Ovaj, znaš, I smo to e, šta, bi, šta, bi, oni to radili? Šta bi ova Evropa koja nama ovdje danas soli priču o, o demokratiji? Ja često puta imao sam priliku da se sustrećem, radio sam na tunelu Spasa, pa dole, dolazile su te velike delegacije iz evropskog parlamenta pa to je ona neka nadobudna evropska misa im kaže molim vas nemojte mi pričati o demokratiji onog trenutka kada sam e, imao ja lekciju da vama pričamo o demokratiji ja sam imao pušku u Sarajevu ali ja sam čuvao staru pravoslavnu crkvu iz, iz katedralu i nijedna nije oštećena osim od gelera i njihovi četnički odnosno ova granata koje su padale da ubiju građane Sarajeva oštećene su ti objekti. Tako da mi imamo tu dimenziju ovaj da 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 time da se ponosimo ali moramo jasno govoriti i pričati da više nikad ni na koji način moj narod neće biti nespreman za nešto slično da da imam argumente da da tvrdim da da radim na tom polju su njihove svakodnevne izjave neki dan nisam ja postrojavao avione i helikoptere nego vučići dodik Dodi koji prijeti o ustava Bosne i Hercegovine, svako ko prijeti rušenju ustava Bosne i Hercegovine, nek zna da, na, da me ima protiv toga, neovisno ko sam, šta sam, kakav sam. I svaki bošnjak ovaj, treba na taj način da odreagira. Svako ko udari na ustav moje države imat će me protiv sebe. Nema dileme, nema više postavljanja pitanja zašto, kako, na koji način. Evo mi 92. godine nismo imali ni, ni, ni čime, nismo imali ništa organizirano, ali smo stali i fala Bogu podigli glavu mom narodu. I više ja nemam taj taj odnos. Ne, meni je čak što više imponovalo to njihovo napadanje i mi imamo onu jednu devizu njihove strelice prema kome su uperene da, je na pravome putu i tu uopće nema dilema. Tako da uz Božiju pomoć, ovaj, Anese, nisam se osvrtao puno na te medijske nastupe. Nekad mi je bilo malo onako ogavno svi koji su to iskorišteni epiteti, radikalizma, islamizma. Ljudi, pa mi smo potpuno Soprita, normalna priča. Ja, kaže, a, a, hođu, ne, to hvala Bogu, sa hvala sa Bogu ja nisam uposlenik Islamske zajednice i ta neka sporna tribina koja je tada bila, uopće nije bila u, u, u prostoru Islamske zajednice, nego bila u domu kulture i to su bili organizatori, borci, nisu bili organizatori pripadnici Islamske zajednice, ali ta neka fama, evo, a, efendija, a jesam, hvala se Bogu, se ja, privi... ja sam član Islamske zajednice, braniću moju Islamsku zajednicu od svih nasrta i napada, moj rej Tulema je moj autoritet, moj lider, moj vođa i ja ću ljubiti njegove pete Do, do sudnjeg dana, tako da nemam ja ti problem. Sežda na zemlji Bosanskoj je, evo pomenuo sam, bila prije dvije godine bez cele knjiga koja je prodana, otišla u hiljade, hiljade primjeraka na bosanskom, prevedena na turski također, jeli u, u, u velikom tiražu. E, Ja sam eto, imao priliku i, i čast i zadovoljstvo da budem urednik te knjige čitajući je nekoliko puta prije nego što izašao iz štampe uvijek bi na istim mjestima pustio suzu jako emotivno se ti pisao te neke priče i to nisu priče o tebi, to su priče o drugim e, ljudima s kojima, koj, sa, sa, svim likovima sam se u nekim dijelovima sa, saživljavao i oduševljavao i te ljude neke znam i kad ga vidim, vidim brdo ispred sebe, i jako lijepo se ti to donio i sada evo imamo zalog za domovinu nova knjiga tek je izašla iz štampi tu su 33 priče naših boraca iz armije iz mupa i muškaraca i žena i ne, ne nisu sve bošnjaci i tako dalje. Malo nam reci nešto ljudi željno očekuju Pa malo smo i mi to reklamirali. Da bude tako. Da bude tako. Pa, da bude ovaj, tako Sečda, Sečda je otvorila put jednom, jednom novom talasu, jedne nove priče razbili smo e, strahove ljudi da pričaju ono što su preživjeli. Mislim da si ti lično e, kao persona dao veliki doprinos emisijom e, na TV Igman. E, e, istina je, li kako sasvim, iskreno. sasvim iskreno a, uh, gdje je veliki broj boraca izašao i ispričao po prvi puta i na, na svaki puta ja kad sam gledao tu emisiju vidio sam grč na licima ljudi kad pričaju ovaj, to je taj osjećaj straha, hoće li biti progonjen, neće li biti progonjen, da li će sudovi uraditi ovo ili uraditi ono ovaj. mi se moramo pomiriti s činjenicom da mi moramo da ispričamo našu priču I ja idem tom logikom da svaki pripadnik armije je svoje vrsna knjiga i svaki pripadnik armije može da ispriča uh, seždu na čistoj zemlji Bosansko e karekiramko pod naslovom ali jednu svoju priču koja će izaći u javnosti i tek kad ispričaju priču, tek kad se to stavi na papir, tek kada oni sami lično to vide i dožive. Ja sam ovih dana malo pripremamo se za promociju, pa razgovaram sa akterima koji su tu ovaj u, u protagonistima ove knjige, jednostavno osjetite njihovo zadovoljstvo šta god da se desi posle toga više nije važno važno je da su oni smogli snage da ispričaju svoju priču i da će oni tu knjigu da ostave svom djetetu amanet i svojim prijateljima da pokažu to. Kada, kada govorimo o, o izboru ovih ljudi koji sam, koji sam ja, koje sam stavio u knjigu, to je doslovce bio moj izbor. Nije to bilo nikakva naučna, niti neka analiza pa da neko nekoga predlaže, pa da neko nešto radi, niti sam ja tražio od institucija bilo kakvu pomoć, ovo je finansirano isključivo mojim sredstvima i, i imam nekoliko prijatelja koji su pratili moje, moje aktivnosti, su koji se sami ponudili da pomognu ovaj izradu ovog projekta, tako da im se ja toplo zahvaljujem i to ćemo na promociji ukazati na njihova imena, ovaj, oni koji su dali doprinos za, za pripremu ove knjige. E, ali nevjerovatni su ti momenti kada sam krenuo ovaj projekat, ja sam mislio da će to biti mnogo lakše, e, onda te suočite sa nevjerovatnim ovaj, izazovima. Prvo, svako ko ispriča svoju priču, ona je toliko emotivna da je to da ona ostavlja trag i na mene i na toga koji ispriča o danima, se mi oporavljamo posle toga. Pa onda e, susretnete se sa ljudima. Ja sam mislio, evo, ti si čitao Serdu, e, većina pripadnika Arbije Republike Bosne i Hercegovine me ismatralo nekim borcem, nekim pripadnikom armije koji ima neko možda malo ovaj mjesto u, tom nekom lancu. Ali ja kad sam susreo ovdje neke ljude i kada su oni meni ispričali, recimo, ti znaš, priča o Koverti, o i Jahorini, o Trebeviću, o stajanju u zimi u Četničkoj teritoriji, ja sam mislio da je to bilo nešto veliko. Ali kad je meni Hasan Pinić iz Vlasenice, koji je pobjegao u kladanj i pridružio s armije Republike Bosne i Hercegovine, ispričao samo svoj put kroz četničku teritoriju, ja sam rekao Harune učuti sramota me više posle tog, posle Hasana Pinića uopšte da pričam da sam ja nešto ovaj bio u armiji ja treba vidjeti nešto ja upravo to ja ako je ta jer, priča to izlazi što evo evo samo da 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 primaknem volio bih da čujem malo to, da glisa. primaknem Re, on je recimo prvi puta kada su ga privodili u stanicu policije kad je premlačio vam pustili ga kući on je odlučio da pobjegne 29 km neprijateljske teritorije Vlasenica Kladanj pa onda dobio zadatak nakon šest mjeseci da prevede grupu ljudi sa oružjem iz Kladnja u Cersku, preko Vlasenice, to je 60 kilometara neprijateljske teritorije. Pa povratak iz Cerske opet u kladanje preuzme dužnost komandanta bataljona, to je i ovo novi 60 km neprijateljske teritorije i kada je pala žepa i skladnja preko planina Hampijeska u žepu dva puta išao da pokopa ostatke dijelova tijela ljudi koji su gore ovaj poginula ni ni himo dok je padala dok je bila ova udarna enklavu žepa zaštićena enklavu žepa od međunarodne zajednice ovaj da pokopa tijela tih ljudi. Znači, to je preko 300 km nepreteljske teritorije. Onda sam ja rekao, Haru ne čuti. Znaš, ne da čutim do oslovce, nego evo, imamo da ponudimo čovjeka koji ima nevjerovatnu svoju storiju. Hasan je također bio prisutan e, i to prvi put se donosi potpuno autentično svedočenje kako je poginuo Šejh Mehmed Hafizović. To je jedan od omiljenih pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine Fendija Šejhova koji danas više živi nego pola nas i mama koji koji ova ovako životarimo. On je evo poginuo je 90 godine, a življi je danas nego te 2024. je življi nego te 94. godine i svo ono njegovo ostavština, sva ta njegova priča, taj šahadet koji on nama ostavio, on danas svjedoči ovu priču i Hasan svjedoči bio je, bio je tu uz njega, nevjerovatni su, evo, da ne otkrivamo baš sve detalje, neka ljudi imaju šta da čitaju. Zatim susreo sam se sa ljudima koji su bili saborci prijatelji Izeta Nanića i, i, i uvijek me, nama ostane ono, ah, kako nismo još njega upoznali. Ja nikad nisam imao priliku, nisam bio na tom ratištu, nisam bio prije toga i uvijek imate žal i neku prazninu, niste upoznali jednog istinskog heroja ili heroja svi heroja ili komadanta komadanata. Kako ga od nazovemo, nije ćemo mu dati veliki epitet. Znaš, to, je, to je nešto što simbolizira jednu snagu, harizmu, mladost, energiju, ljubav prema domovini, ljubav prema Bogu, ljubav prema vjeri, ljubav prema majci, ljubav prema vraći. Sve simbolizirano u i naniču, e, onda susretne Ago Elkasovića koji vam to tako emotivno priča pa njegove razgovore pa muhabete. A onda imate Nermina Šabića, moga Hamzu isto takođe i, i a čupa jeste koji koji priča ja ako ne imamo vremena jedan samo do samo, jedan detal, a, a. Nermin kaže, je kaže Nermin, neko. ma bili smo u nekoj akciji, to je jedna čuvena akcija kada su legini i vojnici nastradali gore, to je kumarica. Ovaj kaže nas su halalili i mi se nećemo izvući. I kaže, ja sam sebe halalio. Zamislite, zamislite čovjeka koji danas takom lahkoćom priča, halalio sam svoj život potpuno svjestan da neću preživjeti. Nevjerovatno. u okruženju. U okruženju, da. To je nevjerovatan osjećaj. Ali kaže, Allah je dao da mi preživimo. Kako ne znam. I nikad nisu oni ni objasnili kako su preživjeli. Ima ona priča da je Legija rekao svojima ne dok ja ne naredim, a onda je zaspo i onda su odčekali on nego Ima ti priča, to je priča za malo. Uglavnom oni su se izvukli. Pa to su i možemo samo da kažemo to su boži kerameti, znaš. Imate priču, ne priču, nego autentično, evo to ćete pročitati kad kad Ago svedoči da kada su Legini na jednom brežuljku na jednom brdu kopali rob da kružnu odbranu i, i to oni su vidjeli komandanca komandnog mjesta to vidio i naredio mi nobacačli koji je bio dotad nepogrešiv u, u Pogalj ne pogrešim, tačno u milimetar u kotu i on mu daje granate, on kaže, ima, pazi, imaš dvije granate, nemoj da promašiš i on prva ispaljuje i pada 50-100 metara ispod mjesta gdje mu je data koordinata. I komandan vrišti na motoroli, znaš li šta radiš, imaš još jednu, ne pogodiš, naš, ta druga ispaljuje i ona pada na isto mjesto, samo neki 10-15 metara dalje. Šta se dešava? Nakon toga, vriska, četnici gube kompletnu vezu, na, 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 nema više signala, nema više nego otvoreno vriska, ubijeni desetine. Ta, te dvije granate su pale direktno među četnike koji su se krili, i legine vojnike koji su se krili naši... i tada je preko 30 poginuli njih tu, u, tom, u, tom, u, tom jednom, u tom jednom dijelu. To, to su nevjerovatni momenti, vi to ne možete objasniti, vi, nema, ne, nema logični. I kada kaže Nereko, a vraćam se ja, grli me komandant, I kaže, ja gledam što grli mene, ne grli ostale. Odmakne se korak nadat i kaže, Nermine, baš sam preselio ti je babu. I kaže, meni samo da drhti ruke. I kaže, Harone, vala, uopće jednog trenutka mi nije bilo što mi umro babo, nego prva misle je bilo kako ga ukopati. Nemam ništa. Izbjeglica sam iz bosanske krupe u Božim mm. Ništa nemam, nemam ni marke, nemam. A babo je umro kao civil, treba ga ukopati za šehide je lakše. Brigada snosi sve, ima logistika, ima. I kaže, pita me, treba li ti šta ja učutim, ono, naš, ono, ne ga. Zadala mi on ode. Ja odem kod kuće, je dolje su okupili neki stari ljudi oko babe, pokrili ga nekim čaršafom ili meni, kaže to u očima tako, ali i taj čaršaf koji je na babi je nekako star, o oderan, ohabal. Oh, ne ni bijela čaršafa da ga zamotam. Ja pitam onog domaćina kako da ga ukopamo, šta da radimo. A polako, Nermine, haj sjedi vam, ima tamo pojata, srušit ćemo i gdje je sijeno, napravit ćemo daske, pa otićemo u mahalu, naćemo dva bijela čaršafa, nadam se da ima neko sačuvana dva čaršafa, pa ima neko shađa se, nekad vraćao, imaju oni hrami, uzet ćemo to, pa ćemo, ne sikiraj se, haj sjedi malo. Ja ništa, ja ne radmišljam o babi, ja nisam prišao ni da mu proučim, ja, ja rad kako ga kad kad neko neizvesno vremena dolazi vozač i zove te kaže, komandant gore u komandu ja gore on pripremio dva velika paketa hrane i kaže nosi ovo nek se nađe sestre okrene se logističaru i kaže a sutra za Hasana dženaza u dva sata sve što sleduje šehide i kaže ja tek u tom trenutku zaplaćem da mi je umro babo Pazite, to su ne, ne, nevjerovatni momenti koji, koji grehota je bilo da ostanu nezabilježeni. Znaš, i, I evo, možda grehota je da Nermin sam ne napiše jednu veliku knjigu. Nije njegova priča samo za neki šest, sedam stranica ovog kazivanja koje je moralo biti to kratko. Sam, to sam ja govorim govorimo govorio svi. Ja se nadam da će Čupo sjesti i, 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 i to uraditi. Inša. E, pored, čupe, pored Čupe ima tu desetine. Svaka priča je na svoj način interesantna. Obradili smo četvoricu policajaca, odnosno pripadnika MUPA Republike Bosne i Hercegovine. Ciljano sam to uradio. E, treba svi da znaju da ni, mi uvijek kad govorimo armija, armija, ja, sve fokusirano. Je, naravno, velika, je, velika je koncentracija pripadnika armije ali mup je bio prva legalna i legitimna e, oružana formacija u odbrani od agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu dali su nemerljiv doprinos i tako da sam e, obrađujući ta e, četiri policajca ili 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 pripadnika različitih jedinica e, jednostavno imao priliku da čujem te njihove nevjerovatne podvige, nevjerovatne hrabrosti e, to to ne graniči se sa normalom. Sve bukvalno što se tiče e, e, ovih ljudi i i njihovog herojstva graniči se sa abnormalnim, odnosno sa keramem prometima, odnosno sa tim nekakvim, ovaj, tako da bit će to vrlo, vrlo zanimljiva priča ako Bog da išla. Evo da se malo samo vratimo na krajinu na, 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 generala Nanića, Eto imao sam iskustvo razgovora sa, i sa Aganom, i sa Nerminom, i sa Fikretom Kaukovićem, sve su to i zlatni ljiljani i komandiri elitnih jedinica i, i, i borci. E, sa zamjenikom generala Nanića, ovaj, Sejom i drugim. I ovo što se pomenuo, kad god pomenu generala Nanića, suze u očima nekima i krenu, o nekim osta, ostanu ostanu očima. Kolika je to ljubav bila prema tom čovjeku? Obično, prema, ko, prema ljudima koji su ti šefovi u bilo kojem kontekstu, uvijek imaš malo nekog onaj, i u civilu i kao vojnik i, i, i tako dalje, uvijek nekako malo, ne, ima neka doza negotive, ovaj, ali čini mi se kad ljudi pitaju da su ga ljudi ne, nevjerovatno... Pa očito, očito da ta, ta dimenzija liderstva je bila neprikosnovena i, i pazite, e, liderstvo se ne ne na, ne uči ne liderstvo liderstvo samo bog može da da zamislite ovaj naš narod koliko je e, e, stotina godina tu evo računamo starost Bosne i Hercegovine hiljadam hiljadu godina ovaj za koga će e, za koga će ljudi da zažale u jednom trenutku za koga će ljudi da e, vi ste imali samo Aliju Iđedbegovića koji je imao tu harizmu običnog čovjeka e, običnog insana kojem je na kraju preko 150-200 hiljada ljudi došlo na dženazu da ga isprati. Ovaj, to je ono i, i suze u očima i dan danas kada se priča. Isto tako za krajišnik Izet Nanić bio neko koji je jednostavno bogom dan i oni su ga doživljavali kao jednostavno sebe, kao svoju, svoju, svoj dio svoga bitka, tako da zato je to je izražena ta dimenzija prema, prema njemu. Ovaj, volio, ima... bi da, volio bi da, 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 da čujemo, eto, Da nam izvojiš još jedno dvije zanimljivo zanimljiva detalja Detalje. iz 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 živ, iz, lju, iz može, života ljudi ja, ja so teško se može izvojiti dvije tri ovdje da, možemo da, izvojiš, da, uzmemo da, da svi 33 ispričamo i onda će ovaj da bude tek ovaj pravda ono i nevjerovatna recimo priča Kenana Kolašinca to je momak koji je imao 16 i po 17 godina kad je dojmovska brda i to ma žuč dojmovska brda su jedna samo njihova no. najuspješnija epizoda u armiji Bosne i Hercegovine to ćemo ostaviti neka gledaoci odnosno čitaoci ovoga uživaju u tome ne to ćemo tu ćemo ovaj privilegiju dati čak i na promociji Nedžadu Bublini ćupi da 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 progovori o tome ali žuč je, žuč je mjesto bošnjačkog uzdizajnja i bošnjačkog šehadeta. Zamisli kada na toj lokaciji od nekih nekoliko samo kvadratnih kilometara pogine hiljadu šehida to je dvije brigade i, i prva slavna i druga viteška, dale su preko 500 naše hida, većina njih je poginula na žučio. E tu je Kenan Kolašinac gradio tu svoju priču i njegova priča, pa ja mislim da ni Spielberg ne može uraditi režiju za ono što je sve, samo kroz jedan detalj da, da, da ispričamo o kakvom se tipu ovaj radi. E, 94. godine, ja mislim da to bilo, tada je imao 20 godina a 92. imao 18, ne puni 18 godina tako, 18-17 godina. I e, pala je ovdje Gušića hala i jedan dio e, tog prostora oko Kasane u Neđariću i sprijetilo je da padne Stupsko brdo i da se četnici bukvalno primaknu na samu Stupsku petlju i onda je to otud s ove strane od, od, od Energoinvesta i to je opasnost da, da se otvori put na niže prema Novom gradu. Eh, rahmetli predsjednik Izebegović je bio zabrinut i došao je kod komandanta divizije tada Fikreta Prevljaka i u kancelariji tražio mu je komandanta brigade i komandira Čete da mu dovede koji će garantovati da će vratiti taj položaj koji su zauzeli Četnici. I kaže tad je Eni Srna bio komandant brigade, a Kenan Kolašinac je bio komandir Čete. Kapetan po činu, već je bio činovan, ali dječak i likom i stasom i dječak 20 godina i dolaze u kancelariju i kako je sjedio Alija Izetbegović uopće se nije obradovao kad ih je vidio, nego je samo krenuo se komandantu Fikretu Prevljaku i rekao pa jesi li mu koga starijeg da nam pošalješ. Ova je bio mlad, energičan, pun ratnog iskustva, već tri godine danas iza njega i predsjedniče Ja sam Keran Kolašinac, komandir te i te čete, garantujem vraćanje linija koje vi očekujete. I onda nastaje ta jedna dimenzija. Mladić, taj te zamite danas momka od 20 godina, vraća se, izvrši zadatak, većinu zadatka izvrši prvi dan, vrati sve položaje, gušća hala se radila još neki 16-17 dana, ali ostaviću onima koji budu čitali kakva je bila to scenski izvedena akcija. Bukvalno ni filmovi, ni jedan film ovaj ne može dočarati o, koji ste vi imali prilike da gledate tu priču kako su oni od, porkopali tunel kroz Gulša halu, izašli na površinu, er, eliminirali čet, neprijateljske vojnike i oslobodili i kada se vratio predsjedniku ovaj dobio je pištol sa posvetom ovaj i, i sva priznanja koja jel slijede ovaj to to su nevjerovatni momenti to su mladići koji koji su srcem, koji su jednostavno svojom hrabrošću uh, otklanjali sve te nedostatke i poznavanja vonje uh, terminologije i poznavanja taktike i poznavanja svega, ali kad imate srce, nema te sile. Odnosno ima ona jedna čuvena, jel, nije važna sila koja napada, nego svetinja koja se brani. Mi smo imali svetinju, mi smo imali domovinu, mi smo imali slobodu, mi smo imali vjeru koju smo branili, to su naši momenti gdje, gdje, gdje nikad nismo. Imate onda uh, priču uh, uh, Adila Omerovića, dajđe, koji je ranjen sedam puta. Sedam puta. Čak jednom prilikom, dok je bio u bolnici, čak nije operisan, nije bio ni sašivene mu rane bile, čuje da, da je opasno da mu ne padne linija, pobjego iz bolnice i tako ovaj ne ne sa rana došao gore sačuvao liniju i onda kad se on je svijestio ponovo su ga na nosila vratili vratili u bolnicu da bi da bi zaliječio nije nije, nije razmišljao nije kalkulisao nije bježao nije ne, nemoćan se vraćao na li, da bi da bi pomogao svojim saborcima i da bi im bio oslanac a imate ja mislim da evo taj 33 blizu stotinu ranjavanja ovaj ljudi imate 7 6 pet, 4 puta ovaj lakša teža ranjavanja. Imamo jednog paraplegičara, imamo Dejana Samardžića e, e, koji zamislite mom kao 2 metra visine koji preskače 3 metra, ovaj od jednog trenutka ova ostane nepomičan e, e, sa polomljenom kičmom, odnosno sa ovaj nemogućnostu više da stane na svoje noge i danas je ali danas i taj čovjek ima nevjerovatnu energiju i evo gdje god ga pozovete imaće vidite Dejana Samardžića prisutnog ovaj. imate jednog Imate jednog e, Mirsada Litrića uh, u Bihaću ovaj, koji, koji je nije bilo akcije koja je bila važna za Bihać. Također pet puta ranjava nosilac i zlatnog ljiljana i ordenja sa mačevima i, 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 i pištolja sa posvetom i taj čovjek jednostavno je živa hodajuća gazijska priča. Samo, samo dovoljno da ga ljudi onako... Ali, a sve to je ostalo, ostalo bi ne, neispričano da nije u tih nekoliko redaka ova koji je po po pojedinačno. Imamo eh, tamo također u u u čatu eh, Hajrudina Hamzića eh, zamenika komandanta eh, crnih labodova Haseta Tirića u nekim najtežim trenucima momka s kojim sam se ja susretao na ratištu, momka koji nije kalkulisao, koji je također četiri puta ranjavan. ovaj i i, i jednostavno to su ljudi koji bibili i siguran sam zaboravljena njihova priča za vrlo kratko vrijeme jer ovih kad nas nestane aleje veterana se popunjava svaki dan a za ovim ljudima više nema tragova nema pominjanja nema priče tako da ima ima i i, i žena boraca u, knj, u knjizi ja sam obradio Elviru Osmanović Budković i mislim da mi je to bio prvi intervju i ima ovdje osnovano je udruženje žena boraca ja koje su dale nemjerljiv doprinos i kao borci i kao sanitetlije i poruka ove naše čestite Elvire koja se ovdje pominje a ova je da je kao djevojčica od 19 i pol godina roditelji su je po, po ono nekoj inerciji stavili u autobus i poslali u hrvatsku izbjeglištvo kad su išli neki konvoj kaže Elvira ja sam ušla u taj jedan autobus i nosila sam neku čudnu dugačku torbu ono vjerovatno to su bili oni vojni transportne one vreće ovaj i kaže preko zvijezde kad išao autobus bilo je puno prašine i ta je pa, pala je prašina po toj torbi i kad smo mi došli u Hrvatsku dolje u Omiš na neki stadion su nas istovarili i ona moja torba stoji tamo na onoj zelenoj travi i ja ne vidim torbu nego vidim mezar i kažem po bože dragi ako svi moji budu ubijeni i ako ja budem negdje trebala leći ovako u zemlju ja neću u tuđu ja idem u moju Ja se vraćam. I ona je provela tu neka tri mjeseca dok su konvoji počeli da redovnije dolaze prema Bosni i Hercegovini koji su dovlačili pomoć. I u jednom od tih konvoja je sjela u jedan dajic i iz Omiša vratila se u Kalesiju 18. augusta 1992. i već sutra dan pristupila armija Republike Bosne i Hercegovine i cijeli rat bila sa diverzantima rame uz rame kao Sani Tetlija i kao neko ko je bio sigurnost da, da ti momci izvrše ova ozbiljne zadatke. I nevjerovatna je ta njena priča spašavanja uh, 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 onih koji su teško ranjeni, izlačenja iz, iz neprijateljskih rovova, dok Četnici su tu, pucaju, bacaju bombe po njima, nije posustajala i hvala Bogu ovaj, bila primjerom tog jednog nevjerovatnog herojstva. I danas, današnja poruka recimo te naše uh, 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 Elvire je da poruči svim djevojkama koje su otišle iz Bosne i Hercegovine po svim ovim evropskim zabitima tamo za to malo nešto eura nemate ljepše i ugodnije zemlje za život od Bosne i Hercegovine i to će biti njena poruka i poruka ove priče koju smo stavili. Evo, ja ću iskoristiti priliku da kažem da će biti 13. to je subota Hotel Hills, tako, na Iliđi, promocija ove knjige je da će prisustovati gotovo svi od 33 Ima nekoliko njih koji su u dijaspori, koji nisu mogli da usklade avione i letove, s obzirom da je ovo zadnje vrijeme gore posebno i koji su u Skandinaviji, njih letovi su prekinuti prema Tuzli, tako da ja mislim od ovih dosa, od 33, 28 je za sad potvrdilo prisustvo promocije, ako Bog da, evo, da iskoristimo priliku da ponovimo glasno, jasno, svi su pozvani, kogod želi da dođe da, da, da sluša ovu jednu priču heroja i ovdje promocija knjige je planirana tako da nisu u fokus ljudi koji će pričati o knjizi koji su akademski nekakvi ili recezenti ili bilo ko, ovaj nego, nego će biti fokus baš upravo uh, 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 ovi koji su uh, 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 akteri, ovih priča i njihova priča će se čuti za mikrofonom kratka slatka jasna poruka 13 ga znači 4. 13. aprila uoči sam dan osnivanja armije Republike Bosne i Hercegovine u saradnji sa Zlatnim Ljiljanima, odnosno sa Savezom najvećih ratnih dobitnika ratnih priznanja federacije i sa našim njihovim predsjednikom Aljom Bošnjakovićem koji će se obratiti da je čestita dan armije, to će biti ovaj u velikoj sali hotela Hills 19 sati. Svi ste dobro došli, bilo bi mi zadovoljstvo da dijelimo ovu lijepu priču sa našim herojima. Biće zanimljivo baš zbog toga što će jeli, ti bakterije dakle to je prilika da vidimo uh, jednu, da tako kažem, armijsku i Mupovu elitu iz tog perioda. Ja se sjećam iz tog komunističkog vremena, bio sam prilično malo, ali sam bio i pionir, <laughs> Titin i sve drugo, sjećam se koliko se pa ostalom, kroz obrazovanje, jeli, o tome je govorio i, i, i prethodni gost Veli Ramović, koliko smo kroz obrazovanje, a ja sada mogu izrecitirati puno e, pjesmica i o Boško Buhi i o Savi Kovačeviću i tako dalje, imali smo, jeli, Mirka i Slavka, redovne priče o njima kao dječaci i tako dalje. Dakle, davala se pažnja herojima. Ja sam, dakle, iz grada i Sanđaka koju sam već pomenuo, Nova Varoš, imali smo jednog narodnog heroja, Halila Hadžimurtezića, koji je živio u Beogradu. I kada Halil Hadžimurtezić dolazi u Novu Varoš, to je mobilizacija. Toliko se važnosti pridavalo onaj akterima iz tog perioda koliko je to bilo iskreno koliko licimjerno, to je sad drugo pitanje jer kad je Halil preselio u nekom vremenu iza uh, tog ko, perioda jeli, kada kada se nešto promijenilo uh, u Srbiji kada je jedna više nije bila jedna nego neka druga uh, vojska uh, ali je umro u u u, uslovno rečeno, u tišini za Halila više niko nije Ni nikoga, nije, nikoga više nije interesovao to je znači jedna druga strana play polo. Ali hoću da kažem prav... da da je da je meni čast i e, želim da da puputim posebno omladini jeli tu poruku da je velika čast imati priliku vidjeti na jednom mjestu toliko boraca i kad sretnete borce zagrlite ja ja to govorim omladini. Ja, jasno. I udekoj se tako istakli i na mojim tribinama, na mojim i, i, tribinama i, i, uvijek, uvijek, uvijek poruči mladim ljudima uh, koji hodaju ovim našim bosanskim čaršijama kad susretu nekoga ko šepa, ko nema noge, ko priča sasobom posle upospod posteljicama po, postromatskog sindroma, nemojte im se posmijavati. Ti ljudi su zaslužni za ovu slovodu koju mi uživamo. Priđite, zagrlite i upružite im bar tu tračku lijepe, lijepoga, lijepog gesta. I ti, ti ljudi nisu nikad ni tražili činove, nisu tražili herojstva, nisu tražili nekakve priče. Nevjerovatni su to momenti, susreti, to, to, to je zaista posebna priča. Da se vratimo na taj fenomen komunističke propagande. Evo ovih dana je u Veljko Bulajić, čovjek koji je filmsku kinematografiju i tim partizanskim pričama, siguran sam najviše doprinio da ona tako živi u, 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 u glavama ovi naši Bošnjaka i danas sam, skoro smo imali jednu nevjerovatnu, frapantnu, kako hoćete, informaciju da je neko pominjao izmještajnje kosti u e, Josipa Broza iz Beograda za Kumrovac, da se neke budale iz Sarajeva javile da mu otvore prostor u Sarajevu. Ovaj. To, je, to je jedan paradoks, to je nešto što ja, e, ja sam, evo, želim da, da svim onim koji razmišljaju u tom pravcu, prvo da nam, nama, Bošnjacima, serviraju imena zločinaca koji su pobili muslimane Limske doline u 42. i 43. godini, 12.500 od Prijepolja do Ušća, Lima u Bosnu, kasnije Višegrad, kasnije Foča, Foča i ostale ovaj, istočne gradove istočne Bosne i Hercegovine, a ti isti zlikovci 44. prešli u Partizane, kada nam dostave imena ti iz likovaca koji su pobili desetine hiljada bošnjaka ovaj u Bosni i Hercegovini u sandžaku onda možemo pričati o nekom o nekom ovaj eh, eh, razumijevanju prema toj komunističkoj ekipi koja je pokrila sve zločince i sve likove koji su nanijeli štetu a onda da pričamo o tom nekom ovaj tako da ja želim jasno da im poručim od te priče nemoj da se igraju nema ništa Harun, hvala ti. Za kraj, ovo ne mogu da, ne, da te ne pitam. Upravo si u stavu uh, govorio o tome. Uh, naime, stalno, često se priča, podgrijava ta priča da je uh, predsjednik SDA Bakir Zbjegović uh, trezoraš da nije bio u akcija, da nije bio na linijama, da nije bio u nekakvim opasnim situacijama da ga je rahmetli uh, predsjednik ali je ja čuvao kao sina i tako dalje i to je jedna priča koja je ušla uh, u budućnostveni u, u, u život, u javni prostor u, u, u Bosni i Hercegovini. A ti si u stavu jednom govorio, upravo u stavu si govorio uh, da je Baker učen s toma, pa bi ja volio zapravo, nekako mi je to ostalo ne, nedorečeno. nedorečeno, nedorečeno mi je ostalo to ja. da, da malo, da čujemo malo više o tome. To je nekako zanimljiva tema, ljudi, ljudi, ljudi vjerovatno interesuje je malo više uh, Ma dobro, hvala dragom Bogu da je istina dokučiva i ona nije bila toliko, to je 30 godina, pamtimo, imamo svi svoje dobra pamćenja sav napad na predsjednika Izetbegovića i lavina na predsjednika Izetbegovića krenuo je onog trenutka kada se usprotivio Beogradu i kada je podigao prst i kazao da će se odluke donositi u Sarajevu i kada je kazao da je spreman da brani Bosnu i Hercegovinu. Svi mediji, a ti mediji koji su ovdje toliko dominantni, prisutni, posebno medija grup koju, evo, ko kontrolišu iz Srbije i Beograda, Telema i ostali, ovaj, imali su za cilj da ubiju kod Bošnjaka svaku ideju i priču o odbrani, o zaštiti života, o zašti domovine, o zašti ustava. Bukvalno mi smo trebali da budemo tu samo još jednom razoružani ovaj pjetlovi koje treba na, nakon izvjesnog vremena da neko dođe i da pokolje i da, i da, i da stavi u te lonce ovaj, kako su doslo se evo, da napravimo te neke ovaj ta poređenja. Izadbegović je kao neko koje je sin jednog od najčasnijih sinova bošnjačkog naroda tada izrazio i kao član predsjedništva i kao član i odnosno predsjednik najjače političke partije u Bosni i Hercegovini izrazio potrebu da kaže da će stati ispred svog naroda, bio je bukvalno uh, raskrinkan. I onda vidite koliko, koliko ta uh, labilna uh, informacija, svijest bošnjanškog naroda koji je pod ovom, kako smo rekli malo prije, komunističkom ideologijom dobro zadojen, ovaj, počela je jes, na ja, bio trezoraš, bio, ja, ja svjedočim to vrijeme početka 92. godine kada smo bili u Fatihu, kada je on skoro svako veče dolazi u našu bazu E, e, družio se s nama, pričao s nama, razgovarao s nama. Čak to naše, ja sam to u knjizi Sežda na čisto zemlji Bosanskoj opisao, taj jedan moment kada smo se upoznavali i kada sam ja trebao da se predstavim, bilo me sti da kažem koliko imam godina, s obirom da sam bio malo glasni, da sam imao neke ideje kako je došao tek iz vojske Jugoslovenske i kada me on pitao, Harune, koje su ti godište, ja sam ono stidljivo, pa 70-u, tad sam imao tek 22 godine, znaš, ono, da, da, da ne shvati da su ovo Lalavci, da ovi ljudi znaš da je, da, da je sin. Ovaj, I desila se ta jedna, jedna čuvena akcija gdje smo mi bili u nekom izviđanju gdje je zaista za malo poginuo, znaš, ovaj, i jednostavno mi smo posle toga mi odbijali da se druži s nama i da dolazi u takve, jer imali smo tu šta da pogine jedinac, predsjednikov naš, imali smo taj osjećaj da, da će predsjednik izgubiti tu želju za borbom, izgubiti taj osjećaj za, i, i mi smo ga udaljili ovaj, iz tog našeg, iz našeg ovaj, tog prvog ešalona. Normalno bio je on tu ovaj sa, sa nama konstantno. To koliko je on bio u trezoru pokazuju slike, pokazuju snimci. Svako ratište gdje izlazio Alija bio je on sa njim u Sarajevu biti, bi, samo, samo biti u ovoj čarši bio si izložen, koji svaki drugi građani, kao i oni 11.500 ubijeni, svako je ovdje bio izložen tom pogibeljnom. Tako da samo Bog dragi je dao da, da se, evo, da prežive koji su preživjeli, između, između tih je i naš predsjednik Bakir Izbjeg preživio. Ja sam moju majku jednom prilikom, evo, da samo imate tu emociju, šta to znači poštovati tu, tu dimenziju. Često ono telefonom ili, ili radioamaterima, kada bi se čuo tamo sa Sanđakom jer su bile prekinute telefonske veze, ovaj majka je pokušavala da me nagovori da svim onim mogućim, pa jedan dan i metodu, ha, neka ratuje ali insin. sin. Do, to, to, to je bila no, znači scena, ono, znaš, evo, ja se nadam da ćemo za koji dan imati u jednoj sali i predsjednika i moju majku ovaj uh, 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 na promociju ove knjige a uh, i ja kažem majko ali sin je juče gotovo poginuo s nama ona je utlo. nikad više evo i ona to svedoči danas nikad više kaže, ni palo mi na pamet nije nego ja arabi sačuvah i oba dvojica Naš, to je bilo to, to je ja sam i kadao tada u tom razgovoru majko uči dobro jedino možda tvoja doba može da da mi preživimo, da Bosna preživi, da mi, da mi u Bosni preživimo i hvala Bogu, evo, kad je Dayton potpisan, kada su sve stalo, kada je mogla da dođe, ona je došla ovdje i, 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 i evo, ima, ima. Tako da, da ta priča je priča zlonamjernih ljudi, priča onih koji žele da se mi ne branimo, priča oni koji žele da nemamo svoje ja, priča onih koji žele da nam tutorišu, da nam upravljaju, da nas mijenjuju, da nas ponižavaju, da nas stavljaju na nekakve liste, ovakve ili onakve, da nas osuđuju, da nas tjeraju u zatvor, samo zato što, što, što gradimo dobro za ovu državu. Tako da, dragi bošnjaci, dobro, dobro pogledajte i dobro, dobro razmislite kada ćete nekoga optužiti za bilo zašto. Hvala, hvala ti. Želim uspjeha ovaj, na promociji sa ovom knjigom. Hvala tebi, hvala vama. Selam alejkum. Dragi moji, bilo je još jedno izdanje osmog korpusa. Vidimo se na narednoj sedmici. Eto. Ko, Koliko ima govoru? 53. <coughs> A pa to <etu>, tamo. <coughs> <coughs> pa eto, sad, do sad, do sad, sad, 15. Taman, to je, znaš, za pažnje, ima ovde <coughs> fini, ima ovde